Od ove školske godine šidski gimnazijalci imaće lepši dvorišni prostor u kom borave tokom pauze za mali i veliki odmor. Realizacija predviđenog projekta za uređenje dvorišta stigla je do polovine, postavljanjem šarenih kišobrana po uzoru na veće gradove i turistička mesta. Konačno, kišobrani, šareni kišobrani su postavljeni u dvorištu gimnazije Saša Šumanović. Projekat Šareni kišobrani su učenici Đačkog parlamenta prošle školske godine podneli kod fondacije Ane Vlade Divac. Taj projekat je odobren u vrednosti od 199.000 dinara i Đački parlament kao neformalna grupa se obavezao da postavi ove šarene kišobrane koje sad krase naše dvorište i da urade novi mural u dvorištu naše škole. To će biti urađeno naknadno, a za sada kišobrani su postavljeni i mi se pripremamo za festival solidarnosti koji će fondacija organizovati ispred naše škole 14. septembra. Ove godine gimnaziju Sava Šumanović u Šidu upisalo je 100 svršenih osnovaca. Slobodnih mesta ostalo je 14 na opštem i 4 na društveno-jezičkom smeru, dok su sva popunjena na ekonomskom. Što se tiče samog početka nastave, sve je spremno. A s obzirom na uređenje dvorišnog prostora, gimnazijski srednjoškolci imaće u buduće prijatniji ambijent za mali i veliki odmor.